Od 8. juna, kada je potpisan trojni ugovor između opšte bolnice Subotica, instituta u Kamenici i doma zdravlja, pa sve do današnjeg dana, transportovano je ukupno 50 pacijenata. Tokom letnjih mjeseci javljali su se pojedinačni slučajevi kod kojih je dijagnostikovan akutni infarkt srca, dok se taj broj, evo, zahlađenjem povećao na više desetina na mjesečnom nivou.